U toku je izgradnja objekta za osobe sa invaliditetom i razvojnim smetnjama. Finansiraju ga Sjedinjene Američke Države preko Evropskog korpusa Američke vojske iz Wiesbadena. Za realizaciju ovog objekta u opštini Pirot i objekta za područje opštine Sopot, grad Beograd, izdvojeno je ukupno 1 000 000 američkih dolara. Ovaj objekat biće izgrađen u naselju Barije u Molijerovoj ulici. Sam objekat je, unutrašnji deo je oko 420 i nešto metara kvadratnih. Pritom imamo dva sportska igrališta i jedno dečje igralište koje je kombinovano za standardne potrebe dece i one dece sa posebnim potrebama koje može da se koristi za igru. A ova dva terena, već imamo predlog da jedan sportski teren bude standardni, a da drugi bude za osobe sa posebnim potrebama, ali kažem, to je još, imamo neke nagoveštaje kako i šta bi trebalo da bude, ali te neke standarde i moramo da razmotrimo. Očekuje se da radovi budu završeni do septembra. Uporedo sa tim teku i razgovori sa sektorom za vanredne situacije iz Sjedinjenih Američkih Država. Očekuje se da prve ekipe dođu 12. jula u Pirot. Ja sam obavio razgovore sa pojedinim našim organizacijama, ustanovama, to su vatrogasno-spasilačke jedinice, onda Dom zdravlja, hitna pomoć, komunalac, vodovod, sektor za vanredne situacije ili centar za vanredne situacije grada Pirota i mi ćemo svi videti šta zapravo nama treba. Već su predložili i dostavili mi iz vatrogasno-spasilačke jedinice, to je čete pirotske, i hitne pomoći su već dostavili šta njima treba od tehnike, opreme. Vidjet ćemo šta nama treba iz grada Pirota, našem sektoru, možda terensko vozilo za obilazak terena. I sve to ćemo mi njima predložiti, obići pojedine od navedenih organizacija i na neki način proceniti šta oni mogu, kakav je njihov fond, kojim sredstvima raspolažu i šta oni nama mogu da pruže od navedene tehnike koja nam je jako potrebna. Pre nekoliko godina Vojska Sjedinjenih Američkih Država finansirala je obnovu isturenog odeljenja osnovne škole 8. septembar u Poljskoj Ržani.